إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeće pitanje, možete li nam pojasniti kako tehakum nije uopće ibadet? Kao što se spomenu skoro na dersu, zar Allah nije zadovoljan time da se sudi njegovim plemenitim šerijatom? Očekujem odgovor na video klipu. Džezakumullahu hajren za vaš trud. Ovo pitanje već ponavlja se, tu je pitanje, ono se ponavlja nekoliko puta, malo su naporno na braća koja postavlja ova pitanja. Mada je bilo dovoljno o tome govora i pojašnjavanja oko toga, onom kome nije jasno ovdje, ne treba da se veže samo za tu riječ da tehakum, znači traženje presude na šerijatskom sudu ili ne šerijatskom sudu, propis toga i tako dalje, traženje presude na šerijatskom sudu, kad se kaže nije vade, samo se veže za tu rečenicu i ništa dalje ne istraživati, ne počitati oko te teme. Uglavnom, koga interesuje detaljnije, neka posluša ders razlika između adeta i ibadeta. Ders je jedan kompletan od prilike nekih 50 minuta, sat vremena, gdje se detaljno pojašnjava ovo pitanje i moguća posljedica pogrešnog tumačenja ovog pitanja. Naravno, nema sumnje da je tehakum, da je on vađib, da je on obaveza, da je obaveza muslimana da ga sprovode u životu, sa strane oni koji sude kao kadija, strane oni koji traže presudu. Oko toga šerijatski tekstovi se jasni. Ali kad kažemo da je to ibadet, onda to ima svoju težinu u smislu, praktičnu težinu. Ako je to ibadet i osoba, ako je to ibadet i osoba onda ode, sam ga klasičan primjer, jel? I osoba ode i traži presudu na neislamskom sudu. To je, znači, da je to ibadet, to bi automatski bio širk, automatski izlazi islama. Ili ako je suđenje po šarijatu ibadet, znači ako bi se vladanje po šarijatu ibadet, znači bilo koliko bi ne bi vladao po šarijatu, automatski bi bio kjafir ili mušik. A mi znamo da ulema tako ne kaže, jel? Ima učenjaka koji kažu da je to širk, da je to kufr, ali ne samo zato što je to ibadet, nego s druge strane. Ako kažemo da je to ibadet, znači kako onda mogu da učenjaci koji poznaju naša ulema koju mi slijedimo da kažu da može vladar ne vladat po šerijatu, a da nije izašao iz islama. Ako je to ibadet, znači onda je počinio kufr ili širk. Ovo govore onako sa logičke strane. Uglavnom, ovdje je ovako odgovor koji možemo reći lomi kičmu ovakvih zapitkivanja, je to. Oni imaju problem, oni koji kažu da je to ibadet, s time da smatraju sve što je došla naredba u šerijetu da je to ibadet. Što je pogrešno poimanje. Nije sve što je naređeno ibadet u šerijetu. Ima stvari koje su naređene, nisu uopće ibadet. A oni jedini dokaz imaju oni koji kažu da je ibadet, kad danas oni koji se raspravljaju kažu da je ibadet, a znamo iz kojih krugova to dolazi, jedini dokaz imaju da je to ibadet što Allah šanu naredio i voli naroda da mi to radimo. A to ne znači da je to ibadet. Po odgovor na ovo pitanje, navešću dva primjera. Izdržavanje supruge žene je muškarcu vađib. Oko toga nema razilaženja među učenjacima. Međutim, je li to ibadet? Je li izdržavanje žene, znači da je obezbijediš odjeću, hranu, piće i mjesto gdje će živjeti, stanovati? Je li to ibadet? Nema sumnje da to nije ibadet. Ne znam da li ko je rekao da to može iko reći da je to ibadet. To nije ibadet. Jedno je to da mi radimo u ime Allaha dželešanu pa imamo nagradu. To svako drugo djelo koje radimo, koje nije ibadet, radimo sa ciljem Allahovog zadovoljstva i imat ćemo inšallah nagradu kod Allaha dželešanu. Ali kad ne bi nijetli uopšte nagradu Allaha dželešanu, nama je važno da zadržavamo ženu. Da obezbijedimo one tri stvari. Uopšte ne bi nijetli uopšte. Ne nijetimo radi Allaha dželešanu, nego jednostavno važno moramo raditi, gotovo. Znači nismo tim postali mušici, ni kafiri, ništa. Jer zadržavanje vađib, ali nije to ibadet. Može postati djelo kojim se približava Allah dželešanu, ako zanijetimo te radimo samo radi Allah dželešanu. Ako to radimo onako, ne razmišljajući o tome, ne zanijetimo ništa. Izvršili smo vađib, a ne imamo grija. Imamo nagradu što smo izvršili vađib. Uglavnom, to je jedan primjer, znači. I to je naređeno. Ako je sve što je naređeno ibadet, onda je trebalo biti i ovo ibadet. A onda je još jedan malo drastičniji primjer. Znači, takvi primjer koliko ćete naći šarijetu. Nešto je naređeno, Allah dželešanu traži od nas, voli to, ali to nije ibadet.
Znači, njihov najjači argument je da je tehakom ibadet to što je naređeno. Ništa drugo nema što ukazuje da je to ibadet. Da je tehakom ibadet, traženje presude, znači rijeskom ibadet, onda bi imao neku svoju formu. Ono. Odemo, ono, ja sad mi izog, hajmo malo ibadet tehakom. Ono. Pa odemo, ono, sad je. Ja glumim kadiju, a vi mi tražite presudu. Ono, sad mi ibadetimo tako. To je smiješno, tako je smijurija. Čovjek ide, traži presudu kad ima potrebu da traži presudu. Znači da je to ibadet nešto se ponavlja, konstantno radiš, ponavlja se, ima svoju formu i zarađuješ se vape na tome. A ovo ideš presudu, tražiš kad trebaš daš pravi presudu, imaš spor. Presuda se traži kad imaš spor. Znači da je to ibadet, znači sad mi trebalo, koja je to forma da ibadetimo to? Kako da ibadetimo presudu kada daš? Ono, hajmo zaguzaš sa zenom da tražimo presudu, da imamo se vapa, da tražimo presudu. Znači, šta, kako da ga će zamisliti? Samo gledaš te strane. Još drugi primjer toga. Allah Dželešanuhu naredio nama da se poslije velike i male nužde perimo. Moramo očistiti nečistoću. Vađib nam je to. I Allah Dželešanuhu to voli od nas. I zadovoljan se tako muslimani da se čisti. Je li tako? Naredio nam to. Je li to ibadet? Čistiti poslije velike i male nužde ili ibadet? Nema sumnje da nije ibadet. Nije ibadet. Kako će biti ibadet? Nema sumnje da to nije ibadet. Gdje će biti obaviš nužde i operiš da ti ibadet učinio? To je smiješno. Pranje posle fiziološke potrebe, znači vađib ti da skloniš nečistoću, nije ibadet. Hoću da kažem, znači, to što oni jedini argument imaju da je naređen. Pa naređeno i ovo, je li to ibadet? Nije ibadet. Znači, nije sve što je naređeno ibadet. Uglavnom, koga detaljnije interese po pitanju ovog, neka posluša ono predavanje, tamo je detaljnije pojašnjeno kako su islamski učenjaci razvojili, napravili razliku između adeta i ibadeta. Znači, šta su ibadeti? Poput znači klasično ono, tahareta, poput namaza, posta, zekata, hađa, i neki obraju džihad, neki obraju džihad, to su klasični ibadeti, u knjigama su odvojeni, znači u fiskim knjigama, a onda adet su ostali stvari koje se radi. I ima neke druge stvari koje ulaze u adeta, ali tretiraju su iz druge strane ulaze u ibadete. I spomenuo sam tu i razilaženje učenjaka oko džihada, dva mezheba smatraju da je ibadet, dva mezheba da nije ibadet i tako dalje. Onda imamo naplaćivanje ezana, da čovjek naplati učenje ezana i klanja namaza. Je li to zabranjeno, nije dozvoljeno, otpada pod ovo ibadet ili adet, traženje šerijatskog znanja, ibadet ili adet i tako dalje. Znači, ima tu neki detalja o kojoj učenjaci jedni smatraju ovako, jedni onako oko toga. Znači, sve te detalje sam tam pojasnio, koga interesuje nek to posluša. A smjestili su pitanje učenjaci islamski pravnici, smjestili su pitanje tahakuma, traženje presude i suđenje i vladanje po islamu u muamelat, u međuljudske postupke, a ne u ibadete s kojima se približava Allah Dželešanuhu. To što je naređeno, to je tačno. I vađib se zadržava i vađib da bude ubijeđen da je to vađib, da je to obaveza sprovest, ali ne u obliku ibadeta. Dobro. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.